iz centra malog grada Raške, prvo za Beograd, a onda za London na Evropsko prvenstvo. Još jednom i Mirko Puzović i ko sa njim? Prvo, dobar dan. Pa da, imamo tu čast da 6 članova karate kluba predstavlja našu državu na predstojećem Evropskom prvenstvu u Londonu. Pored mene tu su Arsenijević Radenko, Nikola Marković, Jovan Šumarac, Trikoš Stefan i Igor Mišović. Standardno pitanje je kako su tekle pripreme i da li ste zadovoljni? Pa intenzivno smo se pripremali u prethodna 2 meseca, tako da smo maksimalno spremni za ovaj događaj, tako da iskreno svi jedva čekamo da to počne. Našu zemlju u svakoj, znači u seniorima predstavlja 4 takmičara iz Srbije, u juniorima 4 takmičara iz Srbije, a eto mi imamo tu čast da po 3 naša člana popunjavaju ta mesta. Od kada do kada traje takmičenje, kad vas možemo očekivati nazad u Raške? Takmičenje će se održati u subotu, znači sav program je u subotu. Nedelja je slobodan dan i u ponedeljak dolazimo nas. Ko je omogućio i Raščanima i ostalim Srbima da odu na Evropsko prvenstvo, odnosno na koji način ste stigli do Evropskog prvenstva? Pa, znate kako, nismo se bavili problemima ostalih članova reprezentacije, ali što se tiče članova karate kluba Raška, nama je to u potpunosti omogućila Skupština opštine Raška, tako da smo im zahvalni i nadamo se da ćemo opravdati to njihovo poverenje i predstavljati našu opštinu na najbolji mogući način.